Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. UEFA spremila novo takmičenje za klubove. Darwin Núñez izvanično predstavljen u Liverpoolu. Dani Alves napušta Barcelonu. Aurelien Tchouaméni predstavljen u Real Madridu. Iza nas je još jedna izuzetno uzbudljiva fudbalska sedmica. Okončan je ovaj ciklus reprezentacija, odnosno utakmica Lige nacija. Više o svemu tome u nastavku. Nakon što su reprezentacije odigrale po 4 utakmice u Ligi nacija, vrijeme je da odradimo i pregled grupne faze Lige nacija. U prvoj grupi Lige A na prvoj poziciji nalazi se Danska, dok je u poziciji za ispadanje u Ligu B Francuska. U drugoj grupi Lige A na najboljoj poziciji nalazi se reprezentacija Španije, dok bi po trenutnom plasmanu u Ligu B otišla reprezentacija Švicarske. U trećoj grupi najbolje plasirani jesu Mađari, dok se u najlošijoj poziciji nalazi reprezentacija Engleske. I u posljednjoj grupi Lige A najbolje plasirana reprezentacija Nizozemske, dok bi u Ligu B otišla reprezentacija Velsa. Idemo sada na Ligu B, gdje je u prvoj grupi najbolje plasirana reprezentacija Ukrajine, dok bi po trenutnom poretku u Ligu C preselila reprezentacija Armenije. U grupi 2 najbolje plasiran jeste Izrael, dok će direktno u Ligu C ispasti reprezentacija Rusije. U trećoj grupi Lige B najbolje plasirana jeste reprezentacija Bosne i Hercegovine, dok bi u Ligu C trebala ispasti reprezentacija Rumunije. I u posljednjoj grupi Lige B najbolje plasirana jeste Norveška, dok je na najlošoj poziciji reprezentacija Slovenije. Dolazimo sada do Lige C, gdje je u prvoj grupi najbolje plasirana Turska, dok se na posljednjoj poziciji nalazi reprezentacija Litvanije. U drugoj grupi najbolje plasirana reprezentacija Grčke, dok bi po trenutnom plasmanu u Ligu D ispao Kipar. U trećoj grupi najbolje plasirana jeste reprezentacija Kazahstana, dok će u Ligu D najvjerovatnije ispasti Bjelorusija. I u posljednjoj grupi Lige C najbolje plasirana jeste reprezentacija Gruzije, dok bi po trenutnom plasmanu u Ligu D trebao otići Gibraltar. Dolazimo do posljednje divizije D, gdje je u prvoj grupi najbolje plasirana Latvija, dok se na posljednjoj poziciji nalazi reprezentacija Lihtenštajna. I u drugoj grupi Lige D najbolje plasirana jeste Estonija, koja ima jednak broj bodova kao i Malta, ali utakmicu manje, dok se na trećoj poziciji nalazi San Marino. To bi bilo to što se tiče reprezentacija i Lige nacija, a UEFA je spremila novo takmičenje za klubove. To javlja francuski L'Equipe, odnosno radi se o rekonstrukciji UEFA-inog Superkupa. U Superkupu više neće igrati pobjednik Lige prvaka i Lige Europe, nego će se igrati Final Four. A u Final Fouru neće biti osvajač Lige Europe, nego će ga igrati 4 tima iz Lige prvaka. U pitanju je osvajač Lige prvaka te 3 kluba sa najboljim rezultatima iz regularnog dijela novog formata Lige prvaka. Kažemo iz novog formata Lige prvaka s obzirom da će ovaj Final Four zaživjeti 2024. godine. Od ranije je već poznato kako od te sezone počinje i novi format Lige prvaka sa 36 klubova. Final Four turnir bi se igrao sa 2 polufinala i finalom, odigravao bi se u augustu i to na tlu Sjedinjenih Američkih Država. Mnogi smatraju kako ovim potezom UEFA želi zaraditi dodatne količine novca. Informacije je prenio francuski L'Equipe, a sve bi uskoro trebalo biti zvanično potvrđeno i od strane UEFA. Independent ove sedmice prenosi kako Arsenal sprema najveći transfer u klubskoj historiji. Arsenal je navodno spreman realizovati transfer u visini od nevjerovatnih 100 milijuna eura. A Independent navodi kako topnici za 100 milijuna eura žele dovesti igrača RB Leipziga Christophera Nkunkua. Nkunku iza sebe ima sjajnu sezonu, a ukoliko bi se desio ovaj transfer, onda bi Arsenal srušio rekord Nikolasa Pepea koji je prije 3 godine stigao za 80 milijuna eura. A jedan takav transfer i ove sedmice završio je Liverpool. Darwin Núñez novi je fudbaler Liverpoola, te u red se stiže za nevjerovatnih 80 milijuna eura plus 20 milijuna eura kroz bonuse. Núñez je treći Urugvajac koji je potpisao za Liverpool, te je zadužio dres sa brojem 27. Talijanski mediji javljaju kako bi Edin Dzeko ovog ljeta vrlo lako mogao napustiti redove Intera. Dzeko je na meacu stigao prije godinu dana, čini se kako bi Inter mogao napustiti vrlo brzo. Gianluca Di Marzio navodi da će se to sigurno desiti ukoliko Inter dovede Paula Dybalu te Romelu Lukakua.
Ipak pronalazak novog kluba jedino ne bi trebao predstavljati veliki problem s obzirom da su njega već zainteresovani Napoli, Juventus i Valencia. Talijanski mediji ove sedmice pišu o transferu još jednog igrača Intera, u pitanju je jedan defanzivac. Radi se o Milanu Škrinjaru koji se prethodnih dana intenzivno povezuje sa transferom u Chelsea, međutim Tutto Mercato javlja kako će njegov transfer u Paris Saint-Germain uskoro biti završen. Slovački štoper bi navodno trebao pojačati Paris Saint-Germain u transferu vrijednom od oko 70 milijuna eura. Ove sedmice loše vijesti za Bordeaux, ali kompletan francuski fudbal. Nekadašnji francuski prvak Bordeaux je ove sezone ispao u drugu ligu, međutim sada su dobili još gore vijesti. Naime, zbog financijskih problema Francuski fudbalski savez je odlučio Bordeaux izbaciti u treću ligu. Radi se o timu koji je 6 puta bio prvak Francuske, a oni će uskoro uložiti žalbu Francuskom savezu na ovu odluku. Prethodne sedmice Marcelo se oprostio od Real Madrida. Nakon 15 godina, 546 nastupa, 38 postignutih golova i čak osvojenih 25 trofeja, najtrofejniji igrač u historiji Real Madrida napušta taj klub. Marcelov oproštaj od Reala je bio izuzetno emotivan, a za sada nema informacija gdje bi mogao nastaviti karijeru. Real Madrid ispratio jednog beka, Barcelona će ispratiti drugog beka. Radi se o Daniju Alvešu koji ove sedmice zvanično potvrdio kako neće ostati u Barceloni jer nije dobio pondu za produženje ugovora. To znači da će Dani Alves nakon 6 mjeseci u katalonskom klubu ponovo napustiti Barcelonu, te je ovo najvjerovatnije posljednje zbogom Barceloni. Bilo je ove sedmice i boljih vijesti u Real Madridu koji je predstavio novo skupocjeno pojačanje. U Real je stigao još jedan francuski veznjak, a u pitanju je Aurelien Tchouaméni. Tchouaméni će Real koštati 80 milijuna eura plus 20 milijuna eura kroz bonuse. Fudbaler je stigao iz Monaka te je sa Realom potpisao ugovor do 2028. godine. Iskusni trener Marcelo Bielsa bi se, kako sada stvari stoje, mogao vratiti u špansku La Ligu. Španski mediji navode kako je Bielsa vrlo blizu povratka u La Ligu i to u Athletic Bilbao koji je trenirao između 2011. i 2013. godine. Prema pisanju Marke Jasa, on je glavni kandidat za nasljednika Marcelinja kojem ugovor ističe za 15 dana. To je bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sada pogledati koje je to igrač sedmice. Za igrača prethodne sedmice odabrali ste Lea Messija. Za novog igrača sedmice kojeg možete glasati u komentarima idemo sada na centralno pitanje. Da li je Zidane pravi trener za Paris Saint-Germain? Da 66%, ne 34%. Ove sedmice glasala su 544 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li podržavate novi format UEFA Superkupa? Jedno zanima centralno pitanje s obzirom da UEFA sve više i više pravi rekonstrukciju svojih takmičenja, tako da možete glasati na prvom linku u deskripciji. Hvala vam što ste ove sedmice bili uz pregled sedmice, mi se gledamo vrlo brzo u novim videima, do tada lijep pozdrav!